Zbog održavanja manifestacije Teslina svetlosna galerija za doček nove godine određena je privremena zabrana odvijanja saobraćaja u podgrađu Petrovaradinske tvrđave i to u Beogradskoj ulici od Trga Vladike Nikolaja do pristupnog puta za tvrđavu u Štrosmajerovoj, ulici Prote Mihalđića, Vladimira Nazora i ulici Lisinskog, a bit će zatvoreni deo parkinga na gornjem platou Petrovaradinske tvrđave. Zbog toga će biti izmenjene i trase autobuskih linija javnog gradskog saobraćaja preduzeća Novi Sad koje saobraćaju ovim ulicama. Privremena izmena režima saobraćaja važi do utorka 2. januara do 18 časova.